Kaže, ja ga nisam gledao, kažu Čičak je ovaj dobro. A jesu li igrao u DFA ligu? Kako? Ova DFA liga su igrao. Nisam, nisam. Mi smo igrali vamo u... Mi smo ovu igrali u, ta, u Tango i Lukas. A šta je to? Isto liga. Pa isto liga, Tango Organs, isto kanton, ono, onaj, Sarez. Ali ovo liga za čitao BiH. Pa nije. Čitao BiH, nije, nije, nije. Mi smo imali, nama je sjedinu što Masaru bilo za Hercegovačku regiju. A znam ona, a nisu mali. Nisu mali, to su bile generacije, bila 16-17. 11 je bilo najstariji. Nisu. Najmlađi. Nisu. Nisu, svoji, svoji. Nisu. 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 A dobro, vjerovatno nisu. Udre Đuho. Udi Ramči. I onda se ovdje finale igralo u Sarajevo. Ono, svake zube, dvije, tih regija. Najbolji prvi idu ovdje na finale. Međugorje u od dva godišta su. Neki ima ali Walter neki. Ima gore. Da, ti su osvali. Bravo, hajmo Deni. Bravo Deni. Plavi, plavi. Crni je Biro. Biro ti je crni. Plavo je to! Evraća, da. Vidjajno, vidjajno na sve! Igra, Deni, igra. Igra, Deni. Dobro. Ajmo pred dvoje ti. Sad ti će mi paći, ja ću ostaviti na to. Oći ti. To. Deni, pokrij ovdje, pokrij ovdje. Dobro, ajde.
Plavi i druga, a druga. A crni i treća. Plavi i druga, otak sa crni i treća. Pet sekund. Reci druga, reci druga. Drugu nogu digni. Evo. Vidim rane. Kurim je. Joj, sudija baš, šta sve prekira. Ovo mora produžiti 5 minuta. Hajde sudija jebote! Evo ga na golu! Ajde.
Tarik prati. Ajde,